spasitelj, nemož svojuštih vrać, carej pobohniče, pobjedonoše, velikomučeniče Georgije, moli Hrista Boga, spasti sja duša našim. Spokoj da pomene Gospod Bogu carstvu tvome, svaga sada i uvek i u vekove vekova. Zapovedi. Zapovedite. Zapovedi preosvešteni vladiko. Mučenici žestokne stradačestvo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že propoje Trojica jedino suštaja, Isaije, Nikovi, Njeva i Njevočevje, i rodi Sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, Ostogija jemu, Jegože veličajuše njemu ublažaje. Božanska blagodat, koja svaga nemoć i sebi nedostatke dopunjuje, ruko proizvodi, Maksima, blagočestivog đakona u prezbitera. Pomolimo se dakle za njega, da dođe na njega blagodat sve Svetoga Duha. Gospodi, pomiluj, Gospodi, Axios. Axios. Axios.
Dostojan. Axios. Перед Богом. Священна і благословена і довголетна. Da nas izbavio svake nevolje, gneva, opasnosti, te slove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj, Sav dan savršen, svet, miran i bezgrešan, Gospoda molimo. podaj Gospodi, Двері, з премудростю пазимо. verujem u jednoga Boga, Oca Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Oca, rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednoslušnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koji je radi nas Jer ljudi. svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od Otvoje silazi od Tebe, Oca svetlosti, i Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Niči zaštitite, nemož tvojući vrat, care poborniče, objedonoše, velikom učeniče, Georgije, moli Hrista Boga, spastisja duša naši. Vjenčaše molite jako Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanjem, iže propovjedem Trojica jedino sušnaja, Isaije likuje djeva im je očevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Vostoki. Isto plaćenje nakon. Molim nam i svjatoga velikog
Georgija milostive, očisti množestva Samo. Tijela naših